Direktor Republičkog zavoda za statistiku Miladin Kovačević naveo je da je popis koji je završen 17. novembra pokazao da u Republici Srbiji živi 6.690.887 stanovnika. Popisom su prikupljeni i podaci o 2.520.854 domaćinstava i 3.628.175 stanova. S obzirom na svrhu popisa stanovništva da obezbedi sveobuhvatnu sliku cele populacije, u skladu sa pozitivnom međunarodnom praksom, baza podataka dobijena direktnim popisivanjem dopunjena je podacima iz administrativnih evidencija. Prvi rezultati popisa sadrže osnovne podatke o ukupnom broju popisanih lica, broju stanovnika, domaćinstava i stanova prema stanju na dan 30. septembar 2022. i podložni su promjenama tokom statističke obrade podataka. Konačni rezultati popisa bit će publikovani sukcesivno i to od aprila 2023. do juna 2024. godine, naveo je Kovačević, dodajući da popis nije sproveden na teritoriji autonomne pokrajine Kosovo i Metohija. U odnosu na popis 2011. godine ukupan broj stanovnika smanjen je za 495.975, odnosno za 6,9%. Smanjenje broja stanovnika zabeleženo je u svim regionima, oko 10%, osim u Beogradskom regionu gde je broj stanovnika povećan za oko 1,6%. Podsjetimo, popis je sproveden od 1. do 31. oktobra 2022. godine, ali je u nekoliko većih gradova terensko prikupljanje podataka produženo do 7. novembra. Također, građanima koji iz bilo kog razloga nisu bili popisani omogućeno je telefonsko popisivanje do 17. novembra 2022. godine. Popis je prvobitno bio planiran za april 2021. godine, ali je zbog epidemije koronavirusa dva puta odlagan. Najpre za oktobar prošle godine, a zatim je doneta odluka da se sprovođenje popisa prolongira za još godinu dana. Popisivači su prikupljali podatke direktno od građana, idući od vrata do vrata, pri čemu su odgovore ispitanika po prvi put unosili u elektronske upitnike.